U dnevnom boravku za beskućnike, koji je organizaciona jedinica gerontološkog centra i nalazi se na bulevaru Kralja Petra broj 28, je prostor gde oni dnevno borave, dolaze i to nažalost po smenama, jer je taj prostor mali, da bi se tu malo okrepili, eventualno neke higijenske potrebe obavili. I izlaze napolje, druga ekipa, tako da kažemo, dolazi. A što se tiče prenoćišta za beskućnike, ono inače funkcioniše u formalnom od 1. oktobra do 31. marta. Naravno, ove godine 31. marta nismo prekidali tu uslugu prenoćišta iz prostog razloga što su produžili hladni dani, tako da smo do nekog aprila ih primali.